Eu tive bravo embaixo da medressa trave. E continuando ali também, outra. Jeste li kad pravili tišinu? Pazite, napravi tišinu za 5, 4, 3, 2, 1. Tišinu. Ajmo sve zastane u isto vrijeme. Sve zastane u isto vrijeme. Bravo, bravo. E, hajde sad, spusti zastane. Tutti è, Bosna, tutti è, Dobro, jeste li se zagrijali? Daj sad još jednom zastavi.